Savez udruženja potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. godine u saradnji sa Vladom Republike Srbije i Kancelarijom za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu u cilju obeležavanja 100 godina Prvog svetskog rata pokreće web portal Album sećanje na naše pretke iz Prvog svetskog rata. Pozivaju se svi zainteresovani građani Srbije, Srbije u regionu i dijaspori da online dostave skenirane fotografije svojih predaka, autobiografske spise, dnevnike, razglednice, pisma vojnika i ostali istorijski materijali svog perioda na jedinstvenom web portalu kako bismo se podsjetili na ovaj period važan za srpsku i svetsku istoriju. Izvadite iz fioka porodične albume, iz srca dedove i pradedove i učinite ih da se u vremenu nakon 100 godina od početka Prvog svetskog rata pridruže ponovo u zajedničkim mislima. Sav materijal iz ovog perioda možete slati na www.slavnim-precima.srb.